I u nastavku emisije govorimo o pozorišnoj umjetnosti. Teatri polako podižu zavjese nakon ljetne pauze, a među njima je svakako i gradsko pozorište Gradiška. Sa nama jutros Admir Mešić, umjetnički direktor gradskog pozorišta Gradiška. Dobro jutro. Dobro jutro. Jesu četiri premijere u ovoj godini? Četiri premijere ove godine. To je prvi put od kad postoji gradsko pozorište Gradiška. Evo, ove godine smo uspjeli da, mislim, nadam se da ćemo uspjeti da realizujemo četiri premijere u toku ove godine, tako da smo zaista zadovoljni i ponosni. Vi zavjesu podižete sutra, ili tako? Kojom predstavom? Mi podižemo zavjesu sutra s predstavom Miropomazani. To je naša nova predstava koja je odigrana, koja je otvorila festival, prvi festival pozorišta Republike Srpske. 19. maja ove godine je bila premijera. Sutra igramo ponovo u Gradišci, u Kulturnom centru. Time počinjemo novu sezonu, nadam se uspješnu. To je predstava koja je rađena vezano za tekst Zorana Todorovića, koji je pobjedio opet na prvom konkursu. Sve je prvo, tako da nam je to zanimljivo. Na prvom konkursu za najbolji neobjavljeni dramski tekst u Republici Srpskoj. Mi smo bili, da kažem, u toj koprodukciji, odnosno u saradnji sa Ministarstvom prosvjete i kulture, tako da smo taj tekst koji je pobjedio na konkursu realizovali na otvaranju, odnosno napravili predstavu koja je otvorila prvi festival pozorišta Republike Srpske. Tako da predstava Miropomazani i produkcijski do sada naš najzahtjevniji projekat, sedam glumaca. Među njima ste i vi, Aleksandar Stojković. Tako je, da, Aleksandar Stojković Piks igra glavnu ulogu Miru Bogdanovića. Prvi put smo i sa Piksijem u toj vrsti saradnje, tako da se radujemo. Ta predstava tek sada u stvari kreće da živi. Ona će tek sada živi i da ide dalje. Mi smo već u 21. Da, između ostalog živjeće i u Novom Sadu. I u Novom Sadu idemo na Dane Republike Srpske. Po prvi put smo i na Danima Republike Srpske. Tako da je sve ovako svježe i novo. Tako da igramo u Novom Sadu, u Kulturnom centru, na Danima Republike Srpske, Miropomazani. Prvo naše gostovanje. To je naše prvo gostovanje, tako da predstava Miropomazani, nadam se da će biti predstava koja će onako odzvoniti u regionu. Dobro je napravljena, zanimljiv je tekst, zanimljiva je priča. Piks je tu odličan, zaista u jednoj ulozi koja je onako posebna, baš kao da je pisana za njega. Tako da mi smo poslije, kad je taj tekst proglašen najboljim, razmišljali ko će da igra, jer je to baš uloga. On je glavna, mi smo svi ostali sporedne manje više, ima nas još šest, ali i nekako smo ja i Zlatan Vidović riješili ajmo Piksija. Sad je samo pitanje bilo da li je on slobodan, jer radi puno. Međutim, baš taj period je ispao ove godine, april, maj, kad smo radili, da je on bio dosta slobodan, tako da evo, sve je ispalo dobro, znači sve se poklopilo, tako da možemo reći hvala Bogu. Dobro, a kad će Banja Lučka publika biti privilegovana pa da pogleda tu predstavu? Evo, Banja Lučka publika, odnosno i u drugim gradovima da li će se igrati? Naravno, igraće se i u drugim gradovima. Sad smo u nekim pregovorima. Ono što je sigurno da ćemo igrati Miropomazane na festivalu Zaplet. To je, ja sad ne znam da li 17. i 18. ne mogu da u ime Jazavca tvrdim kad počinje Zaplet ove godine. Proverit ćemo mi ovdje u studiju sa Jazavcima. Može, da. Tako da negdje krajem oktobra mi ćemo igrati na festivalu Zaplet, igrat ćemo predstavu Miropomazani. Ona će biti redovno na našem repertuaru u Gradišci, znači svaki mjesec se nadam. I evo sad trenutno Zlatan, direktor pozorišta Zlatan Vidović, je u pregovorima dalje, naravno, za gostovanje te predstave i u Republici Srpskoj i dalje. Vjerujem da ćemo i u Novom Sadu, da će tu biti dobre reakcije i da ćemo na neki način otvoriti vrata u Srbiji sa ovom predstavom, da ćemo igrati narodnom periodu u Srbiji. Ja sam sigurna da i ljudi u drugim gradovima Republike Srpske, odnosno Bosne i Hercegovine, žele da vide ne ovu predstavu, već generalno su ljudi željni pozorišta. Jesu. Mi smo to vidjeli sad kad je bio festival Ljubica. Pet dana je bio festival u Gradišci. To je opet bio jedan izazov, jer smo razmišljali koliko će ljudi dolaziti na predstave, jer imamo pet dana za redom. Mi repertoar pravimo
u skladu i sa kulturnim centrom koji ima svoj program, ima bioskop i tako dalje, i koncerte i sve druge stvari. I onda je bilo pitanje, ajde, kako će to sad ići 5 dana zaredom, možda dođu na otvaranje, pa sutra ne bude. Međutim, bilo je puno. 5 dana zaredom, bila je puna sala, ljudi su dolazili, svaki dan gledali predstave. To je za nas bilo fascinantno. Još i kad Istočno Sarajevo dobije pozorište, eto vama još jednog dana. Tako je, tako je. Tako je, tome se radujemo i nadamo se da će se to realizovati tako da dobijemo još jedno pozorište u Republici Srpskoj profesionalno i da imamo još jedan dan kad bude iduće godine druga Ljubica u maju. Scena iz bračnog života. Pričamo o repertoaru. Šta je to što će gradiška publika još moći da vidi u ovom narednom periodu? Scena iz bračnog života u novembru. Sad ne znamo tačno koji datum. Tamara Krcunović, Zlatan Vidović. Premijera bila u aprilu ove godine vezano za dan grada Gradiške. I sada negdje u novembru ćemo vidjeti koji će to biti datumi. Mislim da će tada predstava da igraju u Banja Luci, da se uvežu igranja, tako da Scena iz bračnog života koje su prošle odlično, duo drama, sjajna, Tamara Krcunović na sceni Gradskog pozorišta Gradiška, mislim da je to zaista privilegija, tako da očekujemo u novembru da imamo na repertuaru ponovo Scena iz bračnog života. U nekim ranijim gostovanjima, ne vašim, kada nam je gostova upravo direktor Gradiškog pozorišta, najavljene su i koprodukcije sa Banjalučkim gradskim pozorištem Jazavac, sa Nevid teatrom. Sad, šta nam vi možete reći u ovom trenutku? Pa, upravo tu počinje se raditi na predstavi, to je kabare u stvari, mislim da je radni naziv kabare sa Veljom. To je bend Velimir Blanić, Aco Blanić i Vlado Đorđević. Tu će Zlatan Vidović da igra, on će biti specijalni gost. To je kabaretska predstava, oni ja mislim da će da otvore zaplet, sad opet govorim u ime Jazavca, nisam njihov PR, da će da otvore ovogodišnji Jazavac sa tom predstavom i to je predstava u koprodukciji sa nama, sa Gradskim pozorištem Gradiška. Opet prvi put koprodukcija sa našim kolegama iz Jazavca, tako da je i to predstava koja će igrati redovno i na našem repertuaru i na repertuaru Gradskog pozorišta Jazavac. Tako da u oktobru mislim da imamo dva, znači premijeru Kabarea sa Veljom i Miropomazane na festivalu Zaplet u Banja Luci u oktobru. Tako da evo, banjalučka publika dva puta naše gostovanje u oktobru. Ma svaka čast. E sad, meni se čini da je kulturni život Gradiške gotovo iz mjeseca u mjesec bogati, ili je to neki moj subjektivni osjećaj, ali to vidim po događajima koji su pa gotovo svakodnevni, po novinarskim izvještajima mog kolege iz Gradiške. Jesam li u pravu? Jeste, u pravu ste. To je na neki način zaista... Pritom imate nesebičnu podršku gradske uprave. Gradska uprava je tu važan segment, u stvari, ono da kažem, temelj svega, jer bez pomoći gradske uprave ništa od toga se ne bi realizovalo. Imamo zaista razumijevanje, imamo pomoć na svaki mogući način svim institucijama kulture u Gradišci, i kulturnog centra, i zavičajnog muzeja, i biblioteke. Tako da se tu realizuju razne manifestacije tokom čitave godine. Evo, nedavno je bio Rimski festival koji je bio zaista jedan drugi po redu. Predivna manifestacija. Tako da se dosta ulaže u kulturu. Izložbe su stalno, od prošle ili prije 2 godine kulturni centar ima redovan bioskop, tako da u Gradišci sad zaista imate dosta kulturni sadržaj. To je mali grad, ali možemo reći da je prepoznatljiv sada već i po sportu i po kulturi. Dosta ima ljudi koji se bave kulturom, imamo dosta udruženja koja se bave kulturom i svi na neki način sarađujemo. Mi smo svi u raznim stvarima i kod realizacije, recimo sa Zavičajnim muzejom su realizovani mnogi kratki filmovi dokumentarno igrani. Mi smo uvijek tu u koprodukciji s njima, sa kulturnim centrom naravno, svečanim akademijama koje se dešavaju u gradu, humanitarnim akcijama, Gradsko pozorište je uvijek dio toga, tako da na neki način, možda zato što smo manji grad i što se svi znamo tamo, zajedno uvijek radimo, pomažemo jedni druge. Da, postoji ta sinergija. I tu sad zaista postoji jedan broj ljudi, kažem, kadrovski, koji su osposobljeni, tako kažem, koji imaju
koji su profesionalci u svom poslu, u svim segmentima kulture i umjetnosti. To se vidi, to se prepoznaje i Gradiška sve više postaje, kako da kažem, prepoznatljiva u regionu gdje ljudi, evo i u pozorišnom smislu, ko je sve prodefilovao kroz Gradišku od ozbiljnih imena, mnogi od njih znaju danas u Beogradu i u svijetu filma i glume. I Zlatan Vidović, naravno, koji je sada, da kažemo, poznati filmski glumac, se prihvati ove uloge da bude direktor pozorišta i da na neki način svojim autoritetom i sad svojim i poznanstvima u ovom svijetu pomogne u promociji našeg pozorišta. Vrlo bitno, ovo moram da vas pitam, vrlo bitno je njegovati čitalačku publiku, pozorišnu publiku, jer kultura je jedan od, zapravo obrazovanje je najvažnije, ja mislim, stup društva, jer kad imate dobro obrazovanje, onda imate i dobre glumce, i dobre ljekare, i advokate, i političare, i urednike, i voditelje. Tako je. Je li u planu možda neki dramski studio, pa da jednog dana dobijete kolege, ili da imate dobru publiku? Da, pa dramski studio ćemo vjerovato od iduće godine pokrenuti, jer smo imali dosta obaveza. Moram napomenuti da u gradskom pozorištu Gradiška je zaposleno 4 ljudi. Kod toga 2 glumca, 1 administrativni radnik, 1 scenski radnik. Tako dok smo sve ovo poredali, negdje smo vidjeli da do kraja godine nećemo stići sa omladinskim studijom, ali vjerovatno iduće godine ćemo ga pokrenuti. Nekad smo mi imali omladinski dramski studio i radili smo dosta sa srednjoškolcima i uspjeli smo, recimo, evo, naša mlada kolegica, moram je spomenuti, Dragana Ilić, koja je sad glumica u Dječjem pozorištu Republike Srpske, nekad je bila kod nas u omladinskom studiju. Tako da je to veoma važno, upravo što ste rekli, ta veza sa obrazovanjem i sa prosvjetom. Mi smo prošle godine, skoro svake godine, korona je to malo omela, igrali naše predstave za srednje škole ili predstave za djecu, igrali za osnovne škole i navikli smo već na neki način naše školarce da dolaze u pozorište. Da dođu u tim danima kad igramo organizovano za srednje i osnovne škole. Tu imamo naravno pomoć direktora osnovnih i srednjih škola, profesora, nastavnika, jer je važno da djeca u tom periodu dođu u pozorište, da vide kako to izgleda, da shvate da je to zanimljivo u krajnju ruku i da im se na neki način i približi repertoar koji bi njima bio zanimljiv. I tu ćemo stati. S tim što ćemo se vratiti na početak. Dakle, sutra se diže zavjesa. U koliko časova predstava? U 20 časova predstava Miropomazani u Kulturnom centru Gradiška. Dođite, evo, pozivam sve da dođu da pogledaju predstavu, pa i ljudi iz Banja Luke. Ali u oktobru smo u Banja Luci na Zapletu. E, odlično. Vidimo se mi u Jazavcu. Hvala vam mnogo što ste bili gost jutarnjeg programa. Zvaćemo vas opet svakako. Hvala vam na pozivu.